Čovjek može biti, kada je u pitanju srdžba, u četiri stanja. Ili su četiri vrste ljudi kada je u pitanju srdžba. Imate čovjeka koji se teško naljuti, a lahko se odljuti. I to je najbolja vrsta ljudi. Teško se naljuti, a lahko ga to prođe. On je definitivno najbolji. Imate drugu vrstu. Čovjek se brzo naljuti i brzo se odljuti. Prvo svojstvo mu je pogrdno, a drugo je pohvalno. Koje je prvo? Pogrdno. Da se brzo naljuti. A pohvalno je da se brzo odljuti. Pa je jedan za jedan. Pozitivna nula. Evo ne. Imate treću vrstu, a to je čovjek koji se teško naljuti i teško se odljuti. Prva je pozitivna, druga je negativna. Koja je pozitivna? Da se teško naljuti. A druga je negativna, da se teško odljuti. Pa je on jedan za jedan i ova druga i treća, oni su tu negdje. Nerođena braća. I imate četvrtu, čovjek koji se lahko naljuti, a teško se odljuti. I to je najteža vrsta i ko bude iskušan s tim da živi s takvom osobom, to je džehennem na dunjavu.